Akcija Jedan paketić mnogo ljubavi ove godine uspešno je realizovala u opštini Lazareva zahvaljujući kompaniji Maxi, ali i dobrim ljudima koji su se uključili u akciju Crvenog hrsta i shodno svojim mogućnostima darovali slatkiše za potrebe ove humane i lepe akcije. Pred Savindan korisnike dnevnog boravka za decu i omladinu sa poteškoćama u razvoju obradovali su predstavnici Crvenog hrsta i uručili im 33 paketića puna slatkiša. Ovo je tradicionalna akcija Crvenog hrsta Lazarevca pod nazivom Jedan paketić mnogo ljubavi. Ove godine smo kao i prošle imali akciju u Maxi diskontu. Prikupljali smo u decembru mjesecu jedan vikend, prikupljali smo slatkiše za mališane, tako da smo sada pripremili i evo danas ćemo, nadam se, obradovati naše drugare za sutrašnji praznik. Ovo je prilika da se zahvalim prvenstveno svim građanima koji su pomogli ovu akciju, kompaniji Deleze koja je dala saglasnost da na nivou celog Beograda u njihovim objektima prikupljamo i naravno svim volonterima Crvenog krsta, mladim volonterima koji su nam pomogli da realizujemo ovu akciju od prikupljanja namirnica do nakon toga i pakovanja paketića. Pa ova godina nam je bolje od prošle godine. Prošle godine smo 20 paketića pripremili, ove godine smo 33. Dragana Tomović, upravnica dnevnog boravka, zahvalila se predstavnicima Crvenog krsta, ali svim ljudima dobre volje koji su darovali slatkiše. Istakla je da osmesi korisnika govori koliko su srećni i zadovoljni, a činjenica da nisu očekivali poklon pakete nakon ove godine još više ih je iznenadila i obradovala. Pa vidjet ćete i sami na njihovim licima šta za njih znači svaka pažnja, a posebno ovi paketići. Iskreno se nisu nadali ovim svetosavskim, ali eto, lepog povoda da se zahvalimo pre svega Crvenom krstu, a i ostalima koji su učestvovali da u akciji za prikupljanje sredstava za ove paketiće. I nadam se da je ovo samo početak i najava još bolje saradnje između Crvenog krsta i našeg dnevnog boravka. Humanitarna akcija Jedan paketić mnogo ljubavi već tradicionalno se organizuju u saradnji sa Maxi objektima širom Beograda. Ove godine Lazarevčani su bili i tekako humani i spremni da se uključe u akciju, pa se za razliku od prošle godine kada je prikupljeno 20, ovaj put solidarnost i ljubav prema najmlađima pobedila, a pripremljeno je 13 paketića više nego lani.